Veliki broj zaljubljenika u sportske aktivnosti i prirodu i ove godine pohrlio je ka planini Cer. Avanturistička trka sa preprekama, Cerska OCR bitka, trka gerila, postavila je nove granice izdržljivosti i spretnosti takmičara. Četvrti put na Ceru održava se trka, rekordan broj takmičara, 1300 prijavljeni, teška kao i svake prethodne 3, 15 km, preko 30 prepreka. Najveći deo učesnika je iz Srbije, dosta je došlo iz Bosne, specijalne jedinice iz Crne Gore, također vojska, naša policija, svi su prisutni danas. Velika zahvalnost kao i svaki put gradu Šapcu, turističkoj organizaciji koji nam stalno izlaze u susret i prepoznaju ovaj događaj kao jedan od bitnih događaja za grad Šabac. Karakteristična po specifičnom i teškom terenu sa preprekama koje podsjećaju na pešadijske, trka koja neguje tekovine sokolskog pokreta sa početka 20. veka pravi je izazov za snagu, koordinaciju, spretnost i brzinu takmičara. Naša ideja je da se ova trka napravi kako bi motivisala ljude da dolaze na Cer, da uživaju u prirodi, da planinare, da šetaju i tako dalje. Cer je predivan, manastiri su, tu imamo 3 manastira na Ceru, imamo jedan skroman planinarski dom, imamo jednu crkvicu, imamo jedan restoran, dakle jedno malo skromno, ali izletište sa dušom. Grad Šabac i ove godine podržao je organizatore trke koja polako prelazi u tradiciju na ovim prostorima. Promovišemo zdrave stilove života i zaista grad Šabac sa ponosom je 4. godinu za redom pokrovitelj ove trke. Rastemo zajedno sa trkom i prve godine smo imali oko 350 učesnika, sad smo oko broja 1000, nadam se da ćemo i narednih godina ići sa još većim brojem, samo je pitanje logistike, da li to fizički možemo da podržimo. Što se tiče organizacije, vidite koliko je ovde ljudi, koliko ljudi želi da izađe na planinu Cer, da uživa u prirodi i to i jeste cilj. Boravak u prirodi uz sportsko nadmetanje glavna je odlika cerske avanturističke trke sa preprekama. I ove 4. godine održavanja učesnicima iz zemlje i regiona pružila je nesvakidašnji avanturističko-sportski duh.